preraspodela lokalnog budžeta nije dovoljna za realizaciju raznih projekata, neophodni su nam novi izvori finansiranja, odnosno strategijom 2020, zalagaćemo se za formiranje javnih privatnih partnerstva u svim oblastima života, jer time obezbeđujemo nova radna mesta, time obezbeđujemo nove izvore finansiranja. Putem javno-privatnog partnerstva sprečit ćemo pre svega nepotreban transfer sredstava od strane lokalne samouprave i njihovo usmjeravanje ka javnim preduzećima koje prave gubitak. Cilj nam je da ova preduzeća uz pomoć ovog oblika finansiranja postanu profitabilna. Primjere već imamo u praksi. Tako, na primjer, naša lokalna samouprava izdvaja posebno sredstva, recimo za finansiranje privatnog javnog parking servisa, recimo u Kikinda, to je rešilo putem javnog privatnog partnerstva taj problem. Cilj liste profesora Vladimira Tošića, pobjeda za sve, jeste da istovremeno pokrenemo što veći broj ovih projekata u različitim oblastima društvenog života i na taj način obezbedimo veći broj radnih mesta. Uz pomoć ovog oblika finansiranja možemo rešiti probleme u zdravstvu, u školstvu, možemo poboljšati gradski prevoz, možemo rešiti problem komunalnih delatnosti. Interesantno je da javno-privatno partnerstvo možemo usmeriti u sektor biogoriva i biomase. Na taj način možemo uposliti seosko stanovništvo. To je posebno značajno obzirom da otvara nova radna mesta.